Dobro nam došli. Pokret Vedvendosije se izjasnio u vezi sa prijedlogom novog mandatara. Kažu da će predsjedniku Hašimu Tačiju poslati pismo sa nominacijom tokom narednih dana u skladu s Ustavom Republike Kosova. Zvaničnici ovog subjekta su dalje naglasili da nakon prijema pisma u skladu sa Ustavom očekuju da će predsjednik uputiti i dekret o prijedlogu Vedvendosija Skupštine Republike Kosova. U međuvremenu nastavljeni su razgovori s čelnicima LDK o sporazumu za sljedeću vladajuću koaliciju. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. A policija Kosova uhapsila je Ikbalu Beriša Huduti, koja je posljednjih dana postala tema medijske pažnje na Kosovu nakon ubistva iranskog generala Kasima Sulejmanija, kritikujući i kosovski lidere koji su podržali napad SAD-a. Hapšenje je izvela jedinica policije Kosova za borbu protiv terorizma i izvršila pretres kuće, a uhapšeno je po nalogu tužioca iz specijalnog tužilaštva određen pritvor od 48 sati do druge odluke nadležnog suda. Ikbala Beriša Huduti je poslije ubistva iranskog generala rekla da Sulejmani nikada neće umrijeti, a da je osveta za ubistvo obaveza. Ljudi poput vas ne umiru, ali su mrtvi koji hodaju zemljom i nose kriminalnu krv. Oni samo dišu sramoteći sebe i svoju zločinačku naciju, navela je Huduti Beriša. Dok naša država još nije formirala vladu, kalendarska 2020. godina je započela bez odobrenog budžeta. Ako zastupnici ne izglasaju budžet za ovu godinu, sva plaćanja za plate, penzije i druge usluge obustavit će se od aprila mjeseca. Ministarstvo financija je na vrijeme pripremilo nacrt budžeta za 2020. godinu, ali u nedostatku konstituisanja Skupštine nije ga bilo moguće podnijeti Skupštini Kosova. Ekonomski stručnjaci kažu da će u toj situaciji najviše patiti privatni sektor i da će banke na Kosovu imati koristi jer će preduzeća morati da pristupe višestrukim zajmovima kako bi radili jer je poznato da je privatni sektor glavni stub ekonomije. Od 2. februara, tačnije, ove godine svi koji apliciraju za Schengen vizu morat će platiti 33,3% više za taksu. To znači da će podnosioci zahtjeva morati da plate 80 eura umjesto dosadašnjih 60, prenosi agencije. Pored cijene, promijenit će se i jedno od pravila za prijavu za vizu. Oni koji žele da posjete bilo koji od zemalja Schengena moći će da podnesu zahtjev za vizu 6 mjeseci prije planiranog putovanja. Trenutno se zahtjev može podnijeti samo 3 mjeseca ranije. Ovu izmjenu uredbi za izdavanje viza usvojio je Savjet Evropske unije u junu 2019. godine i odnosit će se na sve države članice Evropske unije i ostale zemlje koji su dio Schengena. Novu uredbu će, kako su neke zemlje Evropske unije potvrdile, svi početi da primjenjuju u istom periodu. Pored toga, prema ovoj novoj uredbi, koja će se primjenjivati od februara ove godine, države članice biće u obavezi da otvore centre za obradu prijava za vize u zemljama u kojima nemaju predstavništva, tako da podnosioci zahtjeva neće morati da putuju u druge države samo da bi podnijeli zahtjev za vizu. Nova uredba nalaže i da se visina naknade za vizu razmatra svake 3 godine, kada će se odlučivati da li će cijena ostati ista ili će se promijeniti. Na regionalnom okruglom stolu o bosanskom jeziku održanom u Prizrenu lingvista dr. Jasmin Hođić iz Instituta za jezik u Sarajevu putem videolinka kazao je da je bosanski jezik najvažnija institucija Bošnjaka i kao takav zaslužuje veću pažnju naučne i šire društvene javnosti u državama i regijama gdje oni žive. Naredni mostovi su u cijelosti posvećeni ovom skupu. U izlagačima bilježimo i doktora Jasmina Hođića iz Instituta za jezik u Sarajevu te Elviru Đekić, predstavnicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća iz Novog Pazara. U uvodnom dijelu skup je pozdravio doktor Jasmin Hođić iz Sarajeva, tačnije iz Instituta za jezik. Opet ću biti u posebno pozitivnom raspoloženju što imam mogućnost da vam se zahvalim i na, evo, kod sebe imam ovaj priručnik koji govori o upotrebi jezika u službenoj upotrebi jezika ili u vašem društvu. I zapravo kada je riječ o bosanskom jeziku na Kosovu, naravno da kao i u Bosni nije sve ni tako sjajno, ali ja sam namjerno počeo sa ovim pozitivnim i imao sam od čega da počnem. Imao sam jako važne stvari da istaknem.
od pozitivnih vrijednosti. Jeli? Zapravo o nečemu negativnom i ne mogu govoriti, samo mogu reći da pojedinačno i kolektivno možemo i moramo više. Zapravo delegacija moga instituta, odnosno firme, tako da kažem, u kojoj sam zaposlen kao naučni saradnik, bila je kod vas na Kosovu u septembru 2014. godine, jedna delegacija, da bi samo pola godine kasnije u Sarajevu, zapravo na drugom simpoziju o bosanskom jeziku, objavljeni su radovi sa tog simpozija, to je zbornik radova sa drugog simpozija. I ovdje na drugom simpoziju ja lično saznajem sve ono što se pozitivno moglo čuti o statusnim pitanjima bosanskog jezika na Kosovu. Evo ovdje imate jedan rad o statusu bosanskog jezika na Kosovu. Zapravo, sve ono što se u društvenom segmentu aktivno sprovodi i ono što je do nas da djelujemo, tiče se i naravno političkih, pravnih i drugih socijalnih problema. Zakon o slobodi vjeroispovijesti i uvjerenja i pravnom statusu vjerskih zajednica u Crnoj Gori, koji je izazvao nezadovoljstvo Srpske pravoslavne crkve i opozicije predvođene Demokratskim frontom, stupio je danas na snagu. Na Kosovu vrijeme sutra hladno i djelimice sunčano. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih -8 do maksimalnih 4 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti informativnu emisiju javnog servisa RTK na bosanskom jeziku. Želimo vam prijatan ostatak dana.